U Tuzli kao i širom Evrope obilježen je Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Na spomen obilježju suza u Tuzli brojne delegacije položile su cvijeće i prisjetile se svih žrtava stravičnog zločina. Podsjećamo, u ovom zločinu protiv čovječnosti nastradalo je više od 6 miliona ljudi, od kojih milion u nacističkom logoru Auschwitz. Najviše je ubijeno Jevreja, oko 960.000. Oslobođenje Auschwitza bio je kraj jednog od najmračnijih perioda u evropskoj i svjetskoj historiji. U Tuzli je prije rata bilo nešto manje od 400 Jevreja, dok je netom nakon završetka rata taj broj znatno smanjen. Njih 19 osnovalo je jevrejsku opštinu koja danas broji oko 120 članova. Imaju svoje prostorije u kojima svakodnevno radi. Nema nikakvog antisemitizma, nema nikakvih problema i tako bi trebalo da bude. Ovo je holokaust, genocid. Nažalost, ničemu nas ne uči to. Stalno neko nekoga mrzi zbog toga što drugčije izgleda, se drugčije obraća Bogu. Nažalost, ona poslovica istorija je učiteljica života, ne vrijedi za nas. Žrtava holokausta prisjetila se i delegacija grada Tuzle. Gradonačelnik Jasmin Imamović istakao je kako holokaust ne smijemo zaboraviti, ali i genocid i druge zločine počinjene u Bosni i Hercegovini. Obilježavamo dan sjećanja na holokaust kod ovoga spomenika suza na mjestu gdje je bila kapija, ulaz u željezničku stanicu, odakle su naši sugrađani odvođeni u konclogore, Jasenovac i druge konclogore. Mi smo imali u Drugom svjetskom ratu žrtava fašističkog terora građana Tuzle 586, što je do sada utvrđeno, u nauci poznato. Sjetimo se, obilježimo to i spomenikom, i manifestacijom, i knjigom, i filmom, kako nikada niko, ni jedan čovjek ne bi drugom čovjeku počinio takvo zlo kako je počinjeno u Drugom svjetskom ratu i kako je ovdje u BiH počinjeno u ovom ratu. Odavanjem počasti žrtvama holokausta i polaganjem cvijeća, iz Tuzle je poslana poruka da zločin ne smije biti zaboravljen, kako se više nikada i nikome ne bi ponovio.